Gost jutarnjeg programa Samir Kamenjaković, gradonačelnik Živinica. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Gradonačelniče, vi ste nedavno održali manifestaciju gradonačelnik sa poslodavcima. Ova manifestacija naravno je imala jedan cilj, a to je da se sumiraju rezultati poslovanja. Koliko ste zadovoljni? Pa evo, dakle, mi zadnjih 4 godine obilježavamo manifestaciju susreta gradonačelnika sa poslodavcima grada Živinica, gdje upravo uradimo jedan sublimat informacija na osnovu statističkih podataka iz Zavoda za statistiku i naravno završnih računa. Dakle, statistički podaci se obrađuju samo kod onih poslodavaca koji predaju završne račune i na osnovu toga pravimo jednu analizu gdje uvijek pozovemo nekoga od eminentnih profesora sa ekonomskog fakulteta koji izvrši prezentaciju ove godine i prošle godine je to bio profesor dr. Bahrija Omihanić i evo koristim priliku da se zahvalim uvaženom profesoru. Mi smo jako zadovoljni kad se tiče privrede grada Živinica, obzirom da smo evo prije 2 godine izašli iz teškog stanja pandemije i evo da imamo još teže stanje, dakle ušli smo odmah nakon pandemije, ušli smo u teško stanje evo ratne krize koja je ostavila zaista jedne široke posljedice po cijelu Evropu, pa tako i po državu Bosnu i Hercegovinu i grad Živinice. Zaista smo zadovoljni obzirom da, evo kad govorimo o statističkim podacima, da smo evo prije nekih 6 godina ukupan prihod grada Živinice je bio negdje oko 400 miliona, a da danas govorimo o ukupnom prihodu grada Živinice koji je 915 miliona. Mi smo kazali da je naš cilj dugoročni da ukupna privreda grada Živinice bude 1 milijardu i evo idemo u tom pravcu, što me zaista raduje, evo 915 miliona. Ono što posebno želim istaći jeste da kad je u pitanju zapošljavanje ljudi, da imamo u godini dana između 750 i 1000 uposlenih, što me posebno obradovalo, dakle, taj podatak da smo povećali broj zaposlenih u gradu Živinici, jer vjerujte, jedan zaposleni znači ostanak jedne porodice u našem gradu i državi Bosne i Hercegovine i to nam je izuzetno važno. Kad govorimo o neto zaradi, ona se također izuzetno povećala, tako da u odnosu na prošlu godinu, dakle, gdje je neto zarada naših privrednika bila 30 miliona, ove godine je to 60 miliona. To nam je garant za nove investicije u gradu Živinice koje se automatski otvaraju kad imate takve pokazatelje. Ono što me posebno želim istaći jeste da je grad Živinice drugi po privredi u Tuzlanskom kantonu i to je referenca koju čuvamo evo već 4 godine za redom, obzirom da smo napravili jedan progres kad je u pitanju sama privreda, privrednim zonama i ulaganjem i samim odnosom administracije prema privredi i prema investitorima. Istog razloga smo i proglasili 10 top kompanija u gradu Živinicama i dali smo priznanja prve 3 kompanije koje su najbolje, odredili smo određene kriterije koji su posebno se ističu, to je zaposlenje, broj uposlenih. Uslovi rada, pretpostavljam. Pa broj uposlenih, izvoz i ukupan prihod. Dakle, kompanije su bile 3 najvažnija kriterija koja smo odredili i evo, jako se dobro pokazalo. Ono što želim istaći da su nove kompanije koje smo u poslovnoj zoni dobili, da su izuzetno došle na visoka mjesta, na 3. i 4. mjesta sa ukupnim izvozom i evo želim kazati prihod od izvoza da se izuzetno podigao, da smo evo prije 6 godina također imali nekih 40-50 miliona, a da sad imamo 150 miliona prihoda od izvoza. Dakle, izuzetno dobri rezultati i mi želimo dakle da ostanemo na ovom rezultatu, ali da svim silama se trudimo da ti rezultati budu povećani. Rekao sam, naš krajnji cilj je ukupan prihod grada Živinice da bude 1 milijarda. Kažete mi, samo da podsjetimo naše gledatelje, kada govorimo o analizi, ona se odnosi na 2021. godinu. Tako je. I od tada do danas veliki broj je privrednih subjekata koji su iskazali interesovanje da svoj posao započnu ili nastave u poslovnoj zoni u Živinica. Pa evo dakle, mi smo, kad je u pitanju ambijent grada Živinice, putem Centra za biznis, koji svakodnevno radi na, osim analize, dakle na ponudi novog paketa za naše privrednike. Mi smo u prošloj godini oslobodili najmanje 50% određenih taksi administrativnih koje grad Živinice može osloboditi kako bi dali potporu novim investicijama u gradu Živinice.
Koprivnicom i to se pokazalo izuzetno dobro. Evo, mogu kazati danas da imamo u ovoj godini 9 zahtjeva za, evo oni su već sad u realizaciji, 9 novih hala koje se grade u gradu Živinice. Vrijednost tih hala je preko 50 miliona. Nisam uračunao halu u poslovnoj zoni koju radi firma Disk u vrijednosti od 20 do 25 miliona maraka. Imamo jednu halu koja radi, gospodin Klopić radi halu za proizvodnju i preradu hrane. I s tim bi to ukupno u ovoj godini trebalo, u ovoj i narednoj godini, trebalo iznositi negdje oko 80 miliona ulaganja u otvaranje proizvodnog sektora. Mi smo, kad je u pitanju strategija grada Živinice, kroz strateški dokument grada Živinice, strategiju razvoja, upravo stavili fokus na prerađivačkoj industriji. Mi smo, kad smo radili analizu strategije grada Živinice, uvidjeli da smo mi trgovinsko-poljoprivredni grad. Naš cilj je bio da budemo proizvodno-prerađivački grad uz trgovinu i poljoprivredu i to se dobro pokazalo. Evo, imali smo dakle rezultate gdje smo, kad smo posmatrali razvoj prerađivačke industrije u poslovnim zonama, uvidjeli da smo za 5 godina 400 miliona podigli prihoda od prerađivačke industrije, a jedini odgovor je poslovna zona. Dakle, poslovna zona koju smo uredili, u kojoj je uloženo u zadnjih 4 godine 200 miliona i ona je jedini odgovor kada je u pitanju ovaj dio povećanja prerađivačke proizvodnje, gdje smo uspjeli podići na najveću moguću mjeru, dakle, prihode od ovog sektora. I to se reflektovalo na ukupnu prihod grada Živinice. Kažite mi, šta se najviše proizvodi, da tako kažem, u Živinici? Pa evo, dakle, ja kad govorim... Bez spominjanja, naravno, imena firmi zbog određenih razloga, ali generalno, kada govorimo, po čemu ste najprepoznati? Mi smo, dakle, grad koji, bukvalno, kad je u pitanju prerađivanja i proizvodnja u industriji, imamo, dakle, jednu američko-njemačku korporaciju koja radi velike generatore. Imamo jednu također kompaniju austrijsku koja također radi velike generatore u industriji. Imamo dakle jednu njemačku kompaniju koja radi dijelove za automobilsku industriju, dakle za BMW i Volkswagen. Oni zapošljavaju zadnje vrijeme jako puno ljudi i imaju jedan takav potentan izvoz da očekujem da će biti prvi za par godina kad je u pitanju izvoz. Dakle, rade u automobilskoj industriji. Želim kazati da osim teg dijela mehaničkog prerade, dakle, ovih metalne industrije, želim se pohvaliti zaista da grad Živinica ima i proizvodnju i preradu morske ribe. Dakle, grad Živinice ima fabriku za proizvodnju inćuna, dakle, ona je preradu morske ribe i tako da smo uvijek, kad govorimo o industriji, kad spomenemo da imamo fabriku za preradu morske ribe, svi se... Vrlo neobično za ove naše prostore. Mi smo, dakle, kad je u pitanju taj komponent proizvodnje, posebno želim istaći zato što se zapošljavaju uglavnom žene, i uglavnom marginalizirana grupa žena koje ne moraju imati potrebu za većom naobrazbom i iz tog razloga mi je to jako važno spomenuti. Radi se 8 sati i ne radi se subota i nedelja. To je jako važno kad govorimo o zaposlenju žena. To su uslovi rada koji sam ja malo prije spomenula kada ste kazali da su postojali kriteriji po kojima ste odredili koji su to tri privredna subjekta koji su ostvarili najbolje rezultate. U svakom slučaju, vi ste napomenuli da je veliki broj stanovnika Živinica i možda i okoline dobio priliku da se zaposli u toj poslovnoj zoni u određenim, dakle, objektima, ali uslovi rada su ono što je jako bitno i što vjerujem da treba u svakom slučaju kada se dogovaraju takvi poslovi, da tako kažem, odnosno dovođenje privrednika u privrednu zonu, da se, dakle, i o tome vodi računa. Evo, vi ste spomenuli da su žene koje ne moraju imati dodatnu naobrazbu, odnosno veću naobrazbu, dobile priliku za posao. E sad, o uslovima rada, da li se o tome razgovara i da li u nekim segmentima možete, dakle, biti neko ko će, evo, saslušati te ljude kako radi i kakvi su im uslovi? Mi smo mišljenja da, kad su u pitanju uslovi rada, trebamo to definisati u ugovorima kada investitor treba da ulaže u grad Živinice. Imamo potpisani nekoliko memoranduma. Ne možemo u potpunosti biti zadovoljni kad govorimo o uslovima rada. Svi poslodavci se trude da
udovolje na onaj način na koji mogu, ali smatram da konkurentnost koja će dovesti do situacije, da će poslodavci morati davati bolje uslove. Mi jest nam cilj i naša teorija jeste da mi nemamo viška radnika nego manjka radnih mjesta. Ako budemo postigli situaciju da imamo dovoljno radnih mjesta, da svaki radnik može birati radno mjesto, tada će uslovi biti izuzetno bolji. Iz tog razloga mi želimo napraviti konkurentnost radnih mjesta kako bi uslovi bili što kvalitetniji. Evo vidite, mi smo imali dakle prije 4 godine plate koje su bile izuzetno niske. I evo, konkurentnošću i otvaranjem novih radnih mjesta povećavaju se i plate uposlenicima. Ali nisu samo plate osnov. Osnov je da uposlenici imaju i dovoljno dana za odmor. Da imamo, dakle, vikend za odmor i da broj radnih sati bude prilagođen kolektivnom ugovoru. To su stalne natezanja, evo mogu slobodno kazati, kad govorimo o ovim uslovima rada, i mi ne možemo nikad biti zadovoljni u potpunosti kad govorimo o uslovima rada. Iz tog razloga mi pokušavamo preko inspekcija za rad, ali njena apsolutna nadležnost pripada kantonu, i evo ja ovom prilikom želim pozvati, dakle, inspekcijske organe, dakle, koji se bave ovim poslom, da oni pomognu svima nama kako bi uslovi na radu bili u potpunosti zadovoljeni. Dakle, mi nemamo nadležnosti u potpunosti da te stvari možemo apsolutno kontrolizati. Oni mogu doći kod nas, imaju memorandumi koji su potpisani gdje trebaju ljudi da ispune određene uslove, ali inspekcija za rad je dužna da prilagodi uslove rada uposlenicima koji rade u određenoj djelatnosti. I mi evo stojimo na raspolaganju kad je u pitanju taj segment. Bližimo se polako i kraju ove godine. Hoće li kada naredne godine po nekim vašim realnim procjenama budete analizirali rezultate, oni biti bolji u odnosu na 2021. Pa evo ja, obzirom da imam ovaj input kojima sam govorio, gdje će biti otvorene, dakle, novih 9 hala u gradu Živinice, gdje ćemo imati, dakle, nove proizvodne sektore, nova zapošljavanja, s tim i nove prihode. I očekujem da rezultati naredne godine budu bolji, obzirom da se nije poremetio odnos između ulaganja i odnos kada je u pitanju sam organ uprave, centar za biznis sa privrednicima. Nemamo poremećen taj odnos još uvijek i to me raduje, i mi želimo kroz nove pakete i nove ponude kada je u pitanju grad Živinice obezbijediti dodatni input i našim potencijalnim ulagačima. Ja očekujem da naredna godina bude bolja. Opet želim kazati da moramo biti oprezni na ovu svjetsku krizu koja je trenutno na terenu, i vjerujte mi, u ovom trenutku moramo raditi duplo više kako bismo dali odgovore na uticaj svjetske krize, jer ne možemo biti mi imuni na svjetsku krizu i ulaganja. Ono što me raduje, evo kad govorimo o gradu Živinice, govorim i ulaganje u stambenom sektoru. Evo mi sad trenutno imamo zahtjeve za izgradnju 3 zgrade, stambene zgrade, što me također raduje, jer imamo informacije da ljudi koji nisu samo iz grada Živinice, da dolaze da žive i rade u grad Živinice, obezbjeđuju stambene uslove za život svoje porodice, i to je dodatni input da možemo kazati da evo idemo naprijed. Mnogo je tema koje bismo mogli otvoriti ovoga jutra, ali ćemo se zadržati na još jednoj, a to je zrak, zagađenje, pogotovo u ovom periodu. Vi ste bili na jednom važnom skupu, imali ste također i svoje izlaganje, je li tako, a opet vezano je za dekarbonizaciju. Kakva je trenutna situacija kada govorimo o zraku u Živinicama? Znamo da u nekom narodnom periodu ćemo vjerovatno imati poražavajuće informacije kako za Tuzlu, tako i Živinice i druge gradove i općine Tuzlanskog kantona, ali i u širom Bosni i Hercegovine. Znamo da u Sarajevu već je situacija proglašena vrlo kritičnom. Tek je počela zima. Kakva je situacija kod vas i kako to riješiti? Imate to u planu? Pa evo, dakle, kad govorimo o
karbonski neutralnim gradovima. Mi kad uzmemo analizu i vidimo da imamo gradove koji imaju sa dva načina zagađivanje, jedan je dakle putem ložišta i putem evo termoelektrana i ostalog, drugi je putem transporta. Mi vidimo da je svaki grad u Bosni i Hercegovini apsolutno prelazi te granice i ulazi u crvenu zonu. Iz tog razloga grad Živinice se opredijelio ka dekarbonizaciji izvora i gdje želimo dakle da budemo karbonski neutralan grad. Ta vizija mora biti dugoročna, ta vizija ne može se uraditi preko noći niti čarobnim štapićem. Iz tog razloga mi smo ušli u jedan projekat, evo ja sam bio u Briselu na sastanku Evropske komisije i evo nažalost sam bio jedini gradonačelnik iz Bosne i Hercegovine koji je pristao tu na poziv Evropske komisije i iznosili smo dakle naše planove. Naši planovi kada je u pitanju dekarbonizacija grada Živinice jesu da je to imperativ grada Živinice i države Bosne i Hercegovine i da mi želimo uraditi mapu potencijala kada je u pitanju izvori. Dakle, mi se moramo opredijeliti kada je naša filozofija u pitanju ka drugim izvorima. Evo mogu kazati slobodno industrijska revolucija koja je bila prije 100 godina, država Bosna i Hercegovina nije mogla ni prići toj industrijskoj revoluciji jer je bio gas, bila je nafta, bio je visokokalorični ugalj, dakle bili su fosilna goriva koja su bila neobnovljivi izvori, ali kad govorimo o obnovljivim izvorima, kad govorimo o suncu, vjetru, kad govorimo o biomasi, grad Živinice, država Bosna i Hercegovina mogu biti apsolutni partneri svakoj državi u regionu. Iz tog razloga mi na vrijeme trebamo krenuti kad je u pitanju segment dekarbonizacije i mi smo evo ušli u jedan projekat, imat ćemo sad sastanak sa direktorom Svjetske banke 9. decembra, imat ćemo sutra online sjednicu sa direktorom Evropske banke. Mi kad govorimo o Evropskoj svjetskoj banci, neki ljudi ne razumiju i odmah kažu vi želite da kreditirate. Da nas zadužite. Ne, mi se ne zadužujemo, mi želimo da napravimo fond i naš cilj je bio da napravi se fond za Zapadni Balkan gdje bi direktno lokalne zajednice mogle koristiti te fondove i ulagati u dijela degradiranog zemljišta. Evo mi u Živincama imamo 1500 hektara degradiranog zemljišta na kome možemo napraviti preko 1 gigavat elektrane. Iz tog razloga... Što bi napajalo strujom... Što bi napajalo strujom cijeli kanton. Kanton. Imali bi mogućnost da napravimo akumulaciju energije kroz onaj dio bazena vode gdje možemo toplotnom energijom snabdijevati i Tuzlu i Živinice na dijelu degradiranog zemljišta. Ali jednu stvar moramo biti oprezni. Ne smijemo dozvoliti da iz želje da dođe brza investicija ili dođe ne da dođe, govorimo o stranim investitorima, da oni uzmu 1500 hektara zemljišta, da naprave 1 gigavat i da nemaju obavezu da snabdijevaju naše stanovništvo. Vlasnici energana moraju biti građani Bosne i Hercegovine. Ako građani Bosne i Hercegovine ne budu vlasnici energana, mi ćemo ući u energetsko siromaštvo. E to tome treba javno pričati svima, tu treba educirati naše građane kroz javne rasprave, da ne daju da uđemo u sunovrat. Iz tog razloga mi trebamo fond i iz fonda napraviti naše energane gdje će biti vlasnici naši građani. I onda u tom trenutku ćemo biti spašeni za sva vremena. Ukoliko ne budemo ušli u ovaj projekt procenat na način na koji trebamo uraditi to na jedan evo, pametan, sofisticiran način, mi ćemo ući u energetsko siromaštvo. Iz tog razloga želim ovo javno da govorim i želim da pozovem dakle sve od vlade TK, vlade federacije i svih institucija u Bosni i Hercegovini da o ovom problemu razgovara na ovakav način. Ovaj dio područja koji treba da se dekarbonira i ovaj dio područja koji je degradiran gdje trebaju solarne panele, vidite, vi imate investitore koji će odmah doći uložiti sredstva. Upravo sam htjela da kažem, najmanji problem vidite, su investitori, povrat, ja vjerujem. Povrat investicije je 3 godine. Zašto? Jer vi električnu energiju sad prodajete na berzi za naredne 3 godine, već imate kupce. I oni imaju investiciju odmah opravdanu. Ukoliko uđemo u taj sunovrat, mi ćemo izgubiti energetski sektor i ući energetsko siromaštvo. Zašto to govorim? Mi plaćamo kao građani 35 eura po megavatu, a megavat struje sad 500 eura na tržištu. Naša elektroprivreda zbog socijalne osjetljivosti, zbog vlasništva građana ima pravo da da nama po 35 eura. Ako budete imali privatnog investitora, on će prodavati po skupljoj cijeni, a sad je 500 eura megavat na berzi.
a mi plaćamo kao građani 35. I tu vam je odgovor zbog čega građani moraju biti vlasnici energana. Jedino ćemo biti vlasnici ako dobijemo fond za Zapadni Balkan. Samo kratko za kraj, koliko treba da dođemo do tog fonda po nekim realnim vašim procjenama? Evo, dakle, ja sam neki pozvan... 6 godina, možda? Ja sam pozvan da govorim 6. decembra pred Evropskim parlamentom upravo po ovom pitanju, da se osnuje fond i mi možemo u roku od 6 do 7 godina imati izgrađene elektrane, iskoristiti ovaj fond i ostati vlasnici energije i imati sigurnu stabilnost kad je u pitanju država Bosne i Hercegovine. Uvijek imate dobru priču. Hvala vam što ste bili gostem jutra.